Šahovski klub Radnički Ješida i ove godine organizovao je svetosavski turnir za najmlađe. Iako u današnje vreme među mlađom populacijom vlada nešto manje interesovanje za šah, ipak ima onih koji su prepoznali dobru stranu ove sportske igre koja pored dobre mentalne kondicije pruža i niz drugih prednosti. U to su nas uverili takmičari ovog turnira. Deda me naučio šah kad sam bio mali pa sam prestao na par godina i sad sam se opet vratio nakon možda 3 mjeseca. Bavim se šahom oko 2 mjeseca i bila sam na klubskom takmičenju i na svetosavskom turniru i na ovom turniru još jednom. Zašto si izabrala baš šah? Pa šah je mnogo zanimljiva igra, ima puno načina da se odigra i zabavno je. Od 5. godine s tatom stalno, od malena me učio na figure. Zašto si izabrao baš šah? Pa igrao je deda, igrao je tata. Nekako svidjela mi se igra, od uvijek sam volio tako nešto taktički, gdje moraš da razmisliš malo. Nisam volio baš, mislim volio mi fudbal i to, ali nekako šah mi je drag sport. Svetosavski turnir u šahu organizuje se već duži niz godina, a cilj je... I da se omasovi takmičenje, ali i da se populariše šah. Očekuju nas u martu mesecu i školska takmičenja u šahu, koje je sada predmet u školama. Šah je korisna aktivnost koja razvija mnoge osobine kod mladih ljudi i vidimo da oni to vole, ima ih dosta, uživaju. Na svetosavskom turniru u Šidu učestvovalo je 18 takmičara, 4 srednjoškolca i 14 osnovaca, od kojih je 6 iz Sremske Mitrovice. Prva 3 mjesta zauzeli su Šiđani. Pobednik turnira, koji je sudio Radovan Radujković i Bašić Nemanja, na 2. mjestu našao se Radujković Mihajlo, a 3. mjesto zauzeo je srednjoškolac Saša Strešnjak. Iako je susret bio takmičarskog karaktera, druženje i prijateljstvo obeležilo je ovaj događaj završen divnim gestom pobednika. Nemanja je svoju medalju poklonio najbolje plasiranoj devojčici turnira, Anji Simić iz Sremske Mitrovice, koja je u ukupnom plasmanu zauzela 4. mjesto. Organizator događaja najboljima je pored medalja i diploma dodelio i knjige.